Dobroveče, počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, obišao je danas radove na izgradnji novog objekta firme Transfera, domaćeg investitora koji će sedište firme iz prestonice preseliti u Nove Banovce. Tom prilikom je izjavio da je veoma ponosan na to što velika kompanija poput ove premešta svoje sedište iz prestonice u Nove Banovce, čime se dokazuje koliko je opština Stara Pazova povoljno poslovno okruženje. Površina prvog logističkog centra biće 30.000 kvadrata. Kompanija trenutno broji preko 20 kancelarija širom Srbije, zapošljava 250 radnika, a u Banovcima je u planu zapošljavanje još njih 100. Najveći razlog preseljenja firme u Nove Banovce upravo je lokacija, kao i činjenica da je staropazovačka opština okrenuta privredi, ističe direktor kompanije Duško Radović. Radovi na izgradnji započeti su u junu 2021. godine, a svečano otvaranje je planirano sredinom marta ove godine. U nastavku pregled vesti iz zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa specijalnim izaslanikom premijera Ujedinjenog kraljevstva za Zapadni Balkan, Srstujarotom Pičom, koji je naglasio da će sa partnerima iz EU i Sjedinjenih američkih država raditi na podršci dijaloga Beograda i Prištine. Pič je istakao i da njegovo imenovanje predstavlja jasan znak kontinuirane britanske posvećenosti bezbednosti, stabilnosti i ekonomskom napretku Zapadnog Balkana. Skupština autonomne pokrajine Vojvodine usvojila je prvi ovogodišnji rebalans budžeta. Ovogodišnji budžet iznosi 89 milijardi i 14 miliona dinara, čime je uvećan za 729,5 miliona dinara. Poslanici su usvojili i predlog o uzimanju povoljnog kredita kod Evropske banke za obnovu i razvoj. Ona će biti potrošena na jačanje energetske efikasnosti u 80 javnih zgrada širom Vojvodine. Prihvaćena je i odluka o izradi prostornog plana železničkog koridora 10, čime se stvaraju uslovi za modernizaciju pruge od Beograda do hrvatske granice. Koordinaciono telo za suzbijanje sive ekonomije vlade Srbije predstavilo je danas program za suzbijanje sive ekonomije 2022-2025. uz osvrt na dosadašnje rezultate ostvarene u borbi za fer konkurenciju i povoljan poslovni ambijent. A ministar financija Siniša Mali je poručio da je borba za sivu ekonomiju veoma važna, pošto usporava privredni rast i uništava konkurentnost. Borba protiv sive ekonomije je veoma značajna za nas, jer siva ekonomija ne samo da utiče na manju naplatu javnih prihoda i usporavanje privrednog rasta, nego je opasnost za konkurenciju, rekao je Mali otvarajući skup u Ministarstvu financija. Prelazimo na aktuelnosti u vezi korona situacije. Poslednjih dana u COVID ambulanti u Staroj Pazovi medicinari beleže manji broj pregleda pacijenata sa simptomima koronavirusa, oko 280. Dnevno se testira oko 120 osoba, a manje od polovine testiranih bude i pozitivno, što je takođe blagi pad u odnosu na prethodne nedelje visokih brojki. Povećan je broj dece koja dolaze na testiranje i uglavnom su to srednjoškolci. Dobra vest je što se u redove medicinara Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Maj polako vraćaju i zdravstveni radnici koji su preležali koronu. U Staropazovačkoj opštini za više od godinu dana podeljeno je oko 60.000 doza vakcina. Već nekoliko meseci interesovanje za imunizacijom je slabo. Na vakcinalnom punktu na pazovačkim bazenima podele svega 20 vakcina dnevno. Direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i dr. Snežana Tabaković upućuje još jedan apel za poštovanje epidemioloških mera. Epidemijska situacija u našoj zemlji i dalje je zabrinjavajuća. Prema poslednjem preseku u Srbiji je testirano skoro 33.000 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 13.772 osobe. Preminulo je 59 osoba. U zemlji je zabeležen prvi slučaj stealth subvarijante Omikron soja, potvrđeno je RTS-u sa Medicinskog fakulteta u Beogradu. Virusolog Tanja Jovanović kaže da nova subvarijanta polako postaje dominantna u nekim zemljama, ali se pretpostavlja da su kliničke slike slične kao i kod prve. Vakcina štiti i od srednje teških i teških formi bolesti, ističe Jovanovićeva.
U Udruženju Inovacioni centar za edukaciju i razvoj u Staroj Pazovi u decembru i januaru je realizovan kurs 3D štampe. Pohađalo ga je 25 polaznika, od učenika osnovnoškolskog uzrasta do studenata koji su po završetku dobili sertifikate, a krajem februara počinje kurs robotike i elektronike. Udruženje je osnovano u novembru 2021. godine. Namenjeno je mladim ljudima koji žele da nauče nešto novo, objašnjava Mihajlo Bonđi, osnivač i predsjednik udruženja. Oblasti i teme se biraju u zavisnosti od interesovanja polaznika starosti u proseku do 26 godina sa teritorije Staropazovačke opštine, a radionice, kursevi i predavanja se organizuju po grupama sa stručnim predavačima i besplatni su. Svi zainteresovani se mogu prijaviti preko njihovog sajta. Podršku im pruža Inovacioni start-up centar u čijem se prostoru nalaze lokalna fondacija, mesna zajednica i opština Stara Pazova. Prelazimo na sportske teme. Posle 42 dana pauze zbog igračica koje su imale COVID-19, ekipa Jedinstva vratila se u punoj snazi nastavivši svoje takmičenje u Superligi Srbije i pobedivši u nedelju ekipu Tenta u Obrenovcu sa 3-1 u setovima. Naredna utakmica ih očekuje u sredu od 18 časova, ovog puta na domaćem terenu protiv ekipe iz donjeg dela tabele, Žok Spartaka iz Subotice. Sutra osetno toplije. Prepodne oblačno, ujutru i još ponegde na jugoistoku sa slabim padavinama, a posle podne postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak, severozapadni, krajem dana u slabljenju. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša od 8 do 14 stepeni. Dakle, pred nama je lep dan sutra, a ovo je poslednja informacija u današnjim vestima. Hvala vam na pažnji.